Dobroveče, u prvom ovo nedeljnom izdanju Gradskih vijesti za vas izdvajamo. Policijska uprava Bijeljina održala je danas dan otvorenih vrata za najmlađe sugrađane i time započela niz manifestacija kojima će obilježiti Dan policije Republike Srpske. Elektrobijeljina prihodovala 10 miliona više nego prošle godine. U Bijeljini danas počinju 17. dani komedije, tokom kojih će publika imati priliku da pogleda 5 komedija u izvođenju pozorišta iz Banja Luke i Beograda. Srpski prvak je poslije 15 godina gostovao u Bijeljini i pred 3.500 gledalaca pobjedio Radnik sa 1-0. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Policijska uprava Bijeljina održala je danas dan otvorenih vrata za najmlađe sugrađane i time započela niz manifestacija kojima će biti obilježen Dan policije Republike Srpske 4. april. Portparol Bijeljinske uprave Spomenka Nenić rekla je da je cilj ove akcije da se najmlađima približi policijski rad i osnaži njihov osjećaj za bezbjedan život u zajednici. U prostorijima policijske uprave, djeci iz vrtića i osnovnih škola u gradu prikazan je dio opreme, vozila i vještina koje službenici koriste u radu, a posjetili su i šalter za izdavanje ličnih dokumenata i prijemnu službu. Nenićeva je najavila da će povodom obilježavanja 26 godina od osnivanja Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske policajci u Bijeljini 30. marta učestvovati u tradicionalnoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Povodom obilježavanja 26 godina osnivanja od Ministarstva unutrašnjih poslova, to je 4. aprila, Policijska uprava Bijeljina danas je organizovala dan otvorenih vrata. Danas smo ugostili školarce, znači iz vrtića Čikajova Zmaj i djecu školskog uzrasta. Danas će im se prezentovati, znači od strane jedinice za podršku, pokazat će im se jedna pokazna vježba, znači i oprema kojom policijska uprava raspolaže. Nakon toga djeca će biti odvedena u CIPS, znači gdje se izdaju identifikacioni dokumenti, lične karte, pasoši. Nakon toga bit će odvedeni u prijemnu službu policijske uprave Bijeljina. Zavisno elektrodistributivno preduzeće Elektrobijeljina danas je na preskonferenciji predstavilo ostvarene rezultate za prethodnu godinu. Direktor Nedeljko Ćorić istakao je da pomenuto preduzeće i dalje nastavlja istim intenzitetom, odnosno sa smanjenjem distributivnih gubitaka. Elektrobijeljina je poslovnu godinu završila sa dobitkom u iznosu od 563.336 konvertibilnih maraka, koji je 7 puta veći nego u 2016. Također, Ćorić je istakao da su pri kraju potpisivanja ugovora sa Evropskom bankom, čija vrijednost iznosi 15 miliona eura. Sva sredstva biće uložena u sanaciju i revitalizaciju objekata koja su u vlasništvu Elektrobijeljine. Dragan Perić, izvršni direktor za tehničke poslove, rekao je da su gubici minimalni, te da su u ovoj poslovnoj godini svedeni na 8,04. Mogu da kažem da smo u prethodnoj godini ukupne troškove smanjili za 1 300 000 konvertibilnih maraka, što je značajan rezultat za ovo preduzeće. Također da smo obaveze prema dobavljačima smanjili za 3,5 miliona konvertibilnih maraka, od čega je oko 1 000 000 maraka obaveze po osnovu dospjelih kredita, 500 000 maraka obaveze prema dobavljačima u inostranstvu i ostatak su oko 2 miliona obaveze prema dobavljačima u zemlji. Sve to je uticalo na ovaj poslovni dobitak koji smo ostvarili u prethodnoj godini i koji je ukupno iznosio 563.336 konvertibilnih maraka i moram da kažem u poređenju sa 2016. godinom kada je on bio 88.000 da je to za blizu 7 puta veći poslovni dobitak u odnosu na prethodnu godinu. Već smo pri kraju potpisivanja ugovora sa Evropskom bankom, ugovora u iznosu od 15 miliona eura, to je iznos
sredstava koji ćemo uložiti isključivo, znači, u sanaciju i revitalizaciju naših objekata. Gubici u 2017. godini su bili 8,04%. To je rezultat reprezentativan ne samo za elektroprivredu Republike Srpske i Republiku Srpsku, nego za kompletan region. Prema mojim podacima, rijetke su distributivne kompanije na području jugoistočne Europe koje imaju gubitke ispod 10% i to je pokazatelj ozbiljnog i kvalitetnog rada kada je elektrobiljna u pitanju. Racionalizacijom i reorganizacijom poslovanja uspjeli smo da sve predmete u prethodnih 10 godina objedinimo u jednu elektronsku bazu. Samim tim imamo jasan uvid u sve predmete i sve sporove koje vodimo i nizom preduzetih aktivnosti uspjeli smo da time obuhvatimo negdje preko 3.400.000 konvertibilnih maraka ukupno naših potraživanja. Također, kao rezultat racionalizacije i reorganizacije u poslovanju u okviru sektora za opšte pravne i kadrovske poslove, uspjeli smo i da značajno smanjimo broj tužbi u kojima Elektrobijeljina je tužilac i cilj nam je u budućem periodu, radi se znači o tužbama po dugu za tekuću potrošnju električne energije i cilj nam je intencija i imperativ u narednom periodu da tih tužbi bude sve manje. Mi smo zaista u punom kapacitetu se posvetili da poboljšamo naš rezultat, kao što ste čuli. I na tome nećemo stati. Veoma je bitno naglasiti da je Elektrobijeljina povećala prihode, smanjila troškove, povećala neto dobitak, smanjila obaveze pred dobavljačima, smanjila troškove. Dakle, jednostavno očekujemo da je u 2018. godini održimo i poboljšamo finansijsku stabilnost preduzeća. Konkretno u prošloj godini, za razliku od pretprošle godine, mi smo poboljšali našu naplatu potraživanja i ona je porasla za skoro 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Zajedno sa postupcima medijacije, dakle, mi smo negdje oko 11 miliona maraka u sistemu obuhvatili kupce i povećali našu naplatu. U Bijeljini danas počinju 17. dani komedije, tokom kojih će publika imati priliku da pogleda 5 komedija u izvođenju pozorišta iz Banja Luke i Beograda. Dane komedije otvorit će Hor Bečkih dečaka, predstava agencije Jugo Art iz Beograda, u kojoj igraju Predrag Ejdus, Slobodan Boda Ninković i Irfan Mensur. U najavi se navodi da je riječ o tragi komediji o ostarilim zemljacima u tuđini, koji rade na crno i trude se da prežive. Također, posjetioci će imati priliku da pogledaju i predstave Istočni anđeo, Malo blago, Frankie i Johnny, a dane komedije 30. marta zatvorit će predstava Udaj se muški, teatra Ispad iz Beograda, čija je okosnica domaći mentalitet prikazan kroz organizaciju jedne svadbe. U predstavi igraju Snežana Savić, Stefan Uroš Tešić, Predrag Kotur, Aleksandar Jovanović, Miloš Đorđević i Ratko Tankosić. Cijena ulaznica je 10 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić organizovao je prijem za rukovodstvo i stručni štab fudbalskog kluba Partizan, koji je u subotu u našem gradu odigrao prijateljski meč sa domaćim Radnikom. Uz riječi dobrodošlice, Mićić je ovaj dan nazvao praznikom sporta u Bijeljini, jer je u gostima jedan od najvećih klubova u regionu. Potpredsjednik Partizana Vladimir Vuletić rekao je da ovo nije prva posjeta kluba Bijeljini i da je to rezultat odlične saradnje koju Partizan ima sa udruženjem navijača Grobari iz Bijeljine. Došao je veliki fudbalski klub, klub koji je možda jedan od najvećih klubova na prostorima bivše Jugoslavije, više od 70 godina postoji i mislim da i grad Bijeljina zaslužuje da takav klub dođe u grad Bijeljina. Zaslužuje fudbalski klub Radnik i mi zato što je Bijeljina praktično grad sporta, grad koji ima više od 120 klubova, ima samo 65 klubova koji se takmiče u fudbalu i sigurno da smo mi to i zaslužili. Meni je jako žao što danas naš predsjednik upravnog odbora Mladen Krstajić nije tu. Ja sam danas prenio njegove pozdrave i u ime njegovo, članova svih uprave, evo, pokazujemo da Radnik je sposoban da napravi velike stvari. Mi se zaista sportski borimo i borimo se da se povežemo i sa Srbijom, što nam je svima zajednički cilj. Malo pre sam napomenuo, u fudbalskom klubu Partizan stasao je i postao je prvotimac, neko koji je juče napunio 18 godina kad je postao punoletan u Partizanu. Vaše gore ili vaše, bolje reći, ravnice list u tom pogledu, dakle, mladi Sveto Marković, uzdanica Partizana i nama je pravo zadovoljstvo da smo ovde. Moram reći da
je ovo u dobroj meri rezultat i izuzetno dobrog rada vašeg udruženja, udruženja Grobara Bijeljina. Želim da se zahvalim upravi fudbalskog kluba Radnik, koja je i našem udruženju učinila jednu posebnu čast pozivom da zajednički učestvujemo i organizujemo ovaj današnji događaj, tako da smo mi eto zahvalni i nadamo se da će sve to proteći danas u najboljem redu i da će to biti jedan veliki spektakl koji će se dugo pamtiti u Bijeljini. Srpski prvak je postoje 15 godina gostova u Bijeljini i pred 3.500 gledalaca pobjedio Radnik sa 1-0. Tim Mladena Žižovića, koji trenutno pruža sjajne partije u Premier ligi Bosne i Hercegovine, bio je dostojan rival većim dijelom meča, ali su Beograđani na kraju ipak slavili minimalnim rezultatom. Sjajan fudbalski ambijent i prisustvo preko 3.000 gledalaca na gradskom stadionu obilježili su gostovanje aktuelnog šampiona Srbije. Partizan je na prostoru Semberije i Republike Srpske oduvijek bio magnet za publiku, jer ima mnogo svojih pristalica i navijača. Stoga ne čudi da su u taboru crno-belih zadovoljni atmosferom i organizacijom utakmice. Ambijent vrhunski, zaista pravi fudbalski, zaista je bila prelepa fudbalska predstava. Valja napomenuti da je Partizan posljednji put gostovao u Bijeljini prije 15 godina, kada je na klupi sjedio jedan od najboljih njemačkih fudbalera svih vremena, Lothar Matthäus. Stoga je interesovanje bijeljinske publike za gostovanje Partizana uprkos lošim vremenskim prilikama bilo ogromno. Iako je rezultat bio u drugom planu, crno-beli su očekivano slavili rezultatom 1-0, što je kod gostujućeg trenera Miroslava Đukića očigledno izazvalo zadovoljstvo. Jedan zaista odličan trening koji nam služi dosta, jer zaista je bila dobrog intenziteta utakmica. Bitno isto, pobedili smo, nije lako igrati po ovakvom terenu, imali smo posjed, trčali dobro, istrčali dobro i to je najbitnije, nije se niko povredio. Tokom prvog poluvremena Radnik je prepustio inicijativu Partizanu, međutim, zahvaljujući dobro postavljenoj odbrani domaćeg tima, Beograđani nisu stvorili ozbiljne prilike za gol. Radnik je prijetio iz kontranapada, ali se na odmor otišlo bez pogodaka. U drugom poluvremenu igralo se otvorenije sa više prilika pred oba gola. Trenutak odluke desio se u 57. minutu, kada se nakon ubacivanja Sume u 16-tercu domaćeg tima najbolje snašao Đorđe Ivanović i savladao Mladena Lučića. Radnik je najbolju priliku za izjednačenje imao preko rezerviste Irfana Hadžića, kada je nakon ubacivanja Okića šutirao glavom pored gola. Zaslužena pobjeda Partizana, koji je u Bijeljini stigao sa najvećim brojem prvotimaca, bez Stojkovića, Tavambe i Ožegovića, koji su zbog obaveza u reprezentaciji bili odsutni. Međutim, bijeljinska publika imala je priliku da na djelu drugi put vidi legendarnog Partizanovog kapitena Sašu Ilića, koji crno-beli dres nosi skoro 20 godina sa upisanih preko 800 nastupa. Mislim da su obe ekipe pokazale dosta zavidan kvalitet i što se tiče angažovanja i htenja. Igrali smo na teškom terenu, pošto su još vremenski uslovi, iako je već proleće, nisu toliko dobri. Bila je jedna ravnopravna utakmica, Partizan možda da iskoristio te neke određene šanse, Radnik nije, sve o svemu. Mnogo je bitno da nijedan igrač nije povređen i mislim da je sigurno u bojici trenera ovo dobar test da za naredne utakmice u prvenstvu. Bez obzira na poraz, u redovima bijeljinskog premijer ligaša nisu bili nezadovoljni nastupom protiv aktuelnog šampiona Srbije. Evidentno je da Radnik kvalitetom zaostaje za Beograđanima, međutim još jednom je potvrdio da u igračkom i organizacionom aspektu doživljava pravu renesansu. Mislim da smo to što smo htjeli, to i dobili, možda čak u nekim elementima igre da smo bili za nijansu možda i bolji, ali evo, drago mi je da ova ekipa Radnika, odnosno ova generacija igrača koja nosi trenutno dres Radnika, ima snage, ima kvalitet, da se ravnopravno nosi sa šampionom Srbije. Istina, poraženi smo, ali Bože moj, idemo dalje da radimo i to je to. Nakon obostrano dobre provjere Partizanu i Radniku za predstojeći vikend slijede prvenstvene obaveze. Posjećemo crno-beli gostuju u Bačkoj Palanci, dok će Radnik odmjeriti snage sa liderom šampionata Željezničarom na Grbavici. Pred kraj grada, servisne informacije za Elektro Bijeljine. Sutra ujutro umjereno do pretežno oblačno. Tokom dana ostaje promjenljivo oblačno uz povremenu kišu. Kasnije popodne i uveče suvo uz postepeno razvedravanje u svim predjelima. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 3, a najviša dnevna od 6 do 13 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti.
Policijska uprava Bijeljina održala je danas dan otvorenih vrata za najmlađe sugrađane i time započela niz manifestacija kojima će obilježiti Dan policije Republike Srpske. Elektro Bijeljina prihodovala 10 miliona više nego prošle godine. U Bijeljini danas počinju 17. dani komedije, tokom kojih će publika imati priliku da pogleda 5 komedija u izvođenju pozorišta iz Banja Luke i Beograda. Srpski prvak je poslije 15 godina gostovao u Bijeljini i pred 3.500 gledalaca pobjedio Radnik sa 1-0. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.